Aj sad nastavite. Ajde, ko će sad, eto vidite da nije prema. Ajde, vidite da nije prema, previše slikali, bilo šta je. A misliš da bi, pa brate, pobegao bi da lava. Ono što si rekao. Ja? Ono što si rekao, to ide. Da, nema tu šta, ne žele. Nema laži, nema što bi prepoznao. A pobegli mi, brate, pet, kako se zove? A nismo ni mi na banani rasli. Ne, kako se zove?